Novak Đoković je u Melbourneu osvojio svoju jubilarnu 10. titulu na Australian Openu, a ukupno 22. na Grand Slamovima. U ovom ogromnom uspjehu najbolje govori podatak da je na Australian Open došao povređen, nakon što je tokom meča polufinala u Adelaidu protiv Medvedeva povredio zadnju ložu. Značajan udeo u Novakovoj tituli ima i čuvena doktorka Marijana Kovačević. Ona se pojavila u Đokovićevoj loži nakon nekoliko uvodnih kola u kojima se Novak mučio sa povredom. O doktorki Marijani Kovačević, a posebno njenim tretmanima, se malo što zna. Ona se i ne pojavljuje u medijima, jedino što znamo jesu određene spekulacije i misterije oko tretmana, gdje se pominje čak i konjska placenta. Ali kroz klijente koje je uspješno izlečila, među kojima su neke od najvećih zvezda svjetskog sporta, kao što su Cristiano Ronaldo, Frank Lampard, Robin Van Persie. Upravo je primjer kada je lečila Franka Lamparda. U Beogradu pomogao je doktor Nenadu Dikiću, profesoru sportske medicine sa Fakulteta za fizičku kulturu i menadžment u sportu na Univerzitetu Singidunum, da dobije uvid u metode lečenja doktorke Marijane, koje je otkrio ekskluzivno u razgovoru. Zapravo to je elektroforeza određenih substanci. Elektroforeza radi se na principu električnog polja u kojem se DNK molekul kreće kroz smešu, za koje mi ne znamo koje su, jer to je zapravo tajna. Ta elektroforeza substanci se radi u magnetnom polju, što je regularna terapija, rekao je dr. Nenad Dikić. Posle mojih tretmana mišić je potpuno nov, nema traga bivše povrede. Pošto je mišić potpuno nov, nema ožiljaka, senke, fibroze, nema ni mogućnosti da dođe do recidiva povrede. Po završetku terapije uradi se snimak da bi se to proverilo, znači poenta je da dođe do potpune regeneracije mišića, rekla je Marijana Kovačević. Kada igrač stigne, upozna najboljeg dijagnostičara u zemlji, uradi se početni snimak i utvrdi kolika je povreda. Ja procenim koliko je tačno sati potrebno da se mišić obnovi. Terapije su toliko jake da jedan sat terapije zamenjuje jednu nedjelju lečenja, bilo kojom drugom metodom u svetu. Dakle, ako kažu da mora mjesec dana da miruje, ja njegov problem rešim za 4 sata, otkriva čuvena doktorka.